Povodom Svjetskog dana biciklizma, koji se obeležava 3. juna u osnovnoj školi Branko Radičević u Kukujevcima, organizovan je program pod nazivom Vožnja zadovoljstva. U program su učestvovali učenici iz škole koji su sa svojim biciklima danas došli, dok su kratko upoznavanje sa propisima i saobraćaja održali pripadnici policije iz Šida. Sretna sam što su učiteljice ovo organizovale i mislim da bi svaka škola trebala da ima biciklijadu. Super, dopalo mi se jako kako su učiteljice naše organizovale. Želela bi da ovako svi djeca ostanu srećna na svijetu. Želim da se to ponovo ponovi sljedeće godine i svake naredne. Da li bi ti bio biciklista? Pa ne baš, ja sam više za fudbal. Učiteljica Bojana Karličić o Svjetskom danu biciklizma kaže: Svjetski dan bicikla simbol je održanog transporta, najekonomičnijeg i za zdravlje najpogodnijeg prevoznog sredstva koje se obeležava 3. juna. Našu vožnju zadovoljstva su organizovale učiteljice osnovne škole Branko Radičević, područno odjeljenje Kukujevci, Bojana Karličić, Ilijana Nikolić, Biljana Dimitrov i Snežana Todorović sa svojim učenicama. Mi smo ovaj projekat obeležili kroz korelaciju sa drugim predmetima kao što su svet oko nas, muzička kultura, fizičko i zdravstveno vaspitanje i likovna kultura. Pred učenicima su bili razni izazovi od početka do samog kraja i naučili su koje su brojne prednosti bicikla za razliku od druga prevozna sredstva. Zajednička inicijativa učiteljica iz škole u Kukujevcima imala je edukativni karakter sa određenim ciljem, kaže učiteljica Biljana Dimitrov. Cilj naše ove igrarijade je bio da učenici primjene stečena znanja kako da se bezbedno ponašaju u saobraćaju kao biciklisti, da shvate da je bicikli veoma važno da voze, da budu na svežem vazduhu i kako voze bicikli, da štite životnu sredinu od gasova i od buke. Program u Kukujevcima organizovan je prvi put povodom Svjetskog dana biciklizma, a od strane organizatora najavljen je već i naredni za 3. jun 2022.